بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ولا عدوان الا على الظالمين. واشهد ان لا اله الا الله ولي الصالحين، واشهد ان محمد رسول الله تعالى ورحمه للناس اجمعين. ربنا علمنا ما ينفعنا ووفقنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. اللهم إن هذا إقبال ليلك وإدبار نهارك وأصوات دعاتك، وإننا يا ربنا قد اجتمعنا على طاعتك وتوحدنا لنصرة شريعتك، فوثق اللهم رابطتنا وأعدم الود فيما بيننا واجعلنا إخوانا متحابين فيك. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يوتشي سم دوبي بيتانيا اي اوتوك بيتانيا إن شاء الله سار دروجي موسيقى تشارس oko te teme, zašto smo čuli da neki hođe kažu da je da čovjek koji umre od korone šehid, i da li je to tačno ili nije tačno, i šta je šehid u stvari. Odgovor na to pitanje je naša večerašnja, inšallah, tema. Prvo, šehid u islamu, zove se šehid, ta reč, šehid, kao šehadat. Mi kad kažemo šehadat, to je isti koren, ista reč, isto poreklo, isto značenje. Šehadat, kad kažem ašhadu, znači svjedočim, priznajem, vidim, kao da sam video. Svjedočim, znači kao da sam video. Da nema drugog Boga osim Allaha. Znači, toliko imam poverenja u to kao da sam ga vidio. Ašhadu, u bukvalnom prevodu reći je ašhadu u arapskom jeziku, znači svjedočim, i svjedočim od vidim. Znači, vidio sam, pa svjedočim. I tako vjerujem Allaha toliko jako i čvrsto, bez sumnja, i mogu da ga priznam kao da sam ga vidio. To znači ašhadu. Jer ne može čovjek da svjedoči za nešto što nije vidio. A može da svjedoči ako je toliko siguran u to što zna kao da je video. I to je svjedočenje. I šehid se zove šehid zbog više razloga, kažu učenjaci, jer vidi odmah čim umre, vidi svoje mjesto u dženetu. Kada izlazi od njega prva krv, prva kap krvi, odmah vidi svoje mjesto u dženetu. I zato je šehid, jer vidi, pa svjedoči odmah što je video. Drugi razlog, kažu šehid, zove se šehid, jer ostali vjernici svjedoče za njega. Da je on na većem položaju od njih. Pa zbog toga što je na velikom mjestu, svi ga vide. Pa to je svjedočenje, jer vide ga iz daleka, pa svjedoče njegov položaj kod Allaha u dženetu. Tako da šehid u širom smislu je čovjek koji umro na jedan poseban način i zbog tog posebnog načina smrti ima veliko mjesto, pa dobije veliku nagradu i ljudi svjedoče za njega i on vidi i gleda na ljude odozgo. To je taj šehid. I zbog toga što je takav je taj položaj veliki i tako je to mjesto veliko po položaju, po nagradi, i mjesto kao mjesto u pravom smislu značeni reča, značeni u pravom smislu i značeni reči mjesto. Šehid se dele kod učenjaka na tri vrste i svaka vrsta šehida ima svoje šariatske propise u islamu. Prvi šehid, onaj koji je poznat svima nama, je šehid koji se bori na Allahovom putu da bude Allahova reč višnja, i taj šehid je vrhunski i on je najbolji. I taj šehid zove se šehid dunjaluka i ahirata. Šehid dunjaluka i ahirata u isto vreme, jer je ovdje u ovom dunjaluku mi smo svjedoci i svjedočimo za njega da se on borio, i zato kada umre na tom putu i hoćemo da ga sahranimo, da ga ispratimo, ima posebnu proceduru. I mi svjedočimo za njega
I zbog toga mi se ponašamo prema njemu na jedan određen poseban način. Na način koji se razlikuje od sahrane i spratnje drugih umrlih. I on je šehid na ahiratu, jer je na ahiratu na velikom položaju. Dakle, prvi šehid je šehid dunjaluka i ahirata. Šehid dunjaluka i ahirata je šehid koji se borio u ime Allaha da bude Allahova reč višlja i umro je ubijen na tom putu i ima posebnu proceduru sahrane i spratnja i ima posebno mesto i poseban položaj kod Allaha na sudnjem danu. I to je najbolji šehid. Posle njega postoji drugi šehid koji je šehid dunjaluka prema nama. Prema našim očima on je šehid, mi svjedočimo da je bio na borbi, borio se i ubijen tamo na toj borbi, ali nije šehid kod Allaha jer u sebi imao je pokvaren nijet. Nije bio zaista ispravan po svom nijetu pred Allahom subhanahu wa ta'ala, ali za nas mi vidimo ono što, mi svjedočimo ono što vidimo, vidjeli smo da se borio, nosio mač, sablju, ubio u ima Allaha, otišao, borio se i tako dalje i umro. Ali u sebi on je tražio titulu, tražio položaj, tražio pobedu, tražio plijen, tražio pare, tražio zadunjalog, tražio čast, tražio da se priča o njemu i kod Allaha ne računa se kao šehid. Ali pred našim očima mi svjedočimo da je bio na tom putu i onda se ponašamo kao prema njemu, kao što smo se ponašali prema onim prvim što je zaista tako kod Allaha, jer mi ne znamo istinu. Mi gledamo spoljnu stranu, prema našim očima on je šehid, pa isto i njega sahranimo i ispratimo na poseban način, određen način, jer je za nas šehid. Ali kod Allaha nije šehid, jer on nije se borio da bude Allahova reč višlija, nego da bude njegovo ime višlija. Treći šehid je čovjek koji nije bio na ratu, nije se borio, nije muđahid, nije borac, ali umro na težak način. I taj što je umro na težak način ima nagradu kod Allaha kao da je šehid. Ali pred nama on je umro prirodnu smrt ili neprirodnu, neobičnu smrt, ali u svakom slučaju nije umro u borbi i zato kad ga sahranimo i ispratimo kao da je obična dženaza, kao svakoga, kako se ponašamo i radimo o svakome, tako radimo o njemu, ali mi verujemo da on ima veliki položaj kod Allaha subhanahu wa ta'ala i to se zove šahidul ahira, šahid ahirata. Tako da imamo tri šahida. Šahid ad dunja wal ahira, dunjaluka i ahirata, onaj koji se borio i bio iskren i umro kao šahid, ima mjesto posebno tamo na sudnjem danu i ovdje je umro kao šahid. Drugi, isto se borio i umro na tom putu, ali borio se zbog sebe, ne zbog Allaha. On je šehid prema nama, ali kod Allaha nije. Treći, nije se borio fizički, nije bio na nikakvim bitkama, umro je na običan način i njegova smrt je bila teška i zbog te teške smrti što je imao, ima nagradu kod Allaha kao da je šehid. I prema nama, on je običan čovjek, obična džanaza, obična smrt i pratimo procedure kao prema svakome, on što znamo od obične procedure prema džanazi. I to je šehid ahirata. Kaže poslanik a.s. jednom ashabima. Kaže, koji od vas šehid? Rekli su, mi znamo da je šehid onaj koji umre na Allahovom putu. Kaže poslanik a.s. onda, ako samo tako računamo, ima malo broj šehida u našem umetu. Jer sada ako gledamo po svetu koliko ima onih koji zaista bore fizički sa oružjem na Allahovom putu, da bude Allahova reč vladajuća, baš malo. A koliko ima muslimana, i onda kaže poslanik, ako samo tako računamo, onda mnogo ima broj šehida među muslimanima. I Allah subhanahu wa ta'ala kaže u surat al-Baqara وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا. U prevodu, zaista smo vas učinili da budete srednji umet. Zašto srednji umet? Nastavlja ajat لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ.
da budete šahidi nad ljudima. Šahidi znači svedoci. Da budete svedoci pred nad ljudima. Znači da budete šahidi. Šuhada množina od šahid. Tako da u ovom ajetu Allah subhanahu wa ta'ala kaže: vi ste srednji umat jer ste svi šahidi. Znači većinom. I kaže poslanik alejhi selam ashabima: ako računamo samo šahid, onako kako vi kažete, zbog bitke i ubijanja na Allahovom putu i tako dalje, onda ima malo broj šahida. Onda su rekli: mi ne znamo koji je šahid. I posle poslanik alejhi selam nabrojao koji su šahidi u islamu. I nabrojao više od 15 vrsta načina smrti koji su smatrani kod Allaha za šahide, kao šahidi. I broj od njih. Prvi šahid je onaj šahid što smo rekli, što je poznat svima, ide na bitku, bori se, dobije udarac na neki način i tamo umre na bitki i on je šahid. To je glavni, osnovni, najpoznatiji i svi znamo za njega. Drugi šahid, kaže poslanik alejhi selam, onaj koji padne nešto na njega od zgrade, zida, zemlju tres. I zbog pad te težine, betona, blokova i tako dalje na njega, zid, on je šehid. To se računa među šehidima. O čemu je razlika u našoj proceduri prema onome koji umre na bitki i onome koji umre ispod zida? Na bitki, onaj koji umre na bitki, Allah subhanahu wa ta'ala je svedok za njega i mi ne moramo da mu klanjamo dženazu. Jer inače mi kada klanjamo nekome dženazu, klanjanje dženaze za čoveka je način traženja oprosti za njega od Allah subhanahu wa ta'ala. I ono što mi klanjamo, naše učenje, kiraat, stajanje, tekbir, dova, sve to ide za njega u korist. On dobije sevap tog namaza na svoj račun, taj umrli. I mi klanjamo za njega, dovemo za njega, tražimo od Allah šafat za njega, svodećemo za njega da bi bio dobar, molimo Allah za njega. A šahidu ništa nije potrebno od toga. Ne treba mu ni naš namaz, ni naša dova. On ima dokaz da je položio. Čim je umro na bitki, onda njemu više ne treba naše svedočenje, ni naše molitve, ni naše dove. On je ubijen kao šahid i stigao bez nas. I ne klanjamo njemu dženazu i ne treba njemu kefin, nego se sahrani u onome što je obukao kad je ubijen i posle toga ide direktno u mezar. Tako da nema za njega dženaza, nema za njega kefin, jer direktno ide kao šehid, bitka je na Allahovom putu. A onaj drugi što umre ispod zida, ispod zgrade, klanjamo za njega dženazu i nosi kefin, ugasuli se i ide po običnim procedurama, kao svako, i posle kad ide kod Allaha ima veliki položaj kao da je šehid. Kaže poslanik alejhi selam u vjerodostojnom hadisu. Kaže, na sudnjem danu dolazi čovjek koji umre ispod zgrade, ispod zida. I kaže, ja sam šehid. I dolazi onaj drugi koji umro u bitki. I kaže, ti nisi šehid. Ja sam umro kao šehid i imam ranu. I to je dokaz, ja sam ranjen, dokaz da sam šehid. I kaže, čuje se glas, kaže poslanik alejhi selam. I kaže, idete, proverite kod njega. Kaže poslanik alejhi selam, gledaju njega i vide njegove rane. Njegove rane od te težine što pala na njega. I kaže poslanik alejhi selam, izađu isto. Ovaj ima ranu, ovaj ima ranu i idu isto. Ovaj ima nagradu šehida i ovaj ima nagradu šehida. To je jedan. Drugi, onaj koji umre u vatri, desi se požar, bude u kući i izgori se.
taj što umre u vatri, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, čovjek u vatru dva puta. Ko umre u vatru, izgorila ga vatra, neće u vatru na sudnjem danu i kaže ima nagradu šehida. To je druga vrsta. Treći, čovjek koji dobije udarac u stomak. Koji dobije udarac u stomak. Ima posebnu nagradu, ima nagradu šehida i kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem za njega, onaj koji umre udarcem, znači da se bodi bođenjem. Da se probodi. U stomak i on umre kao šehid i računa se kod Allaha kao šehid. Trudna žena. Svaka trudna žena koja umre u toku trudnoće ima nagradu šehida kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Kaže poslanik alejhi vesselam, svaka žena koja umre i ima dušu u sebi, znači ima u stomaku bebu, ona umre kao šehid. To je poseban. I poseban slučaj, žena koja umre u toku porođaja, znači i posle porođaja, nije više beba u njoj, nego od bolova porođaja, ne može da izdrži, desi se pa umre. Ima i ona nagradu šehida. Znači trudna, koja nema nikakav problem. U trudnoći umre, ima nagradu šehida. I druga koja nosi trudnoću do kraja i u toku porođaja umre, ima poseban položaj i ima i ona nagradu šehida. Koliko sada imamo? Šehid bitke, šehid od zida, vatre. Kako kaže poslanik, od vatre, trudnoća, od porođaja, uboden u stomak, šest. Kaže poslanik Alasa koji ima šugu i to koji umre od tumora, od kila, od tumora. Bilo koji tumor u telu, gdje god da se desi, smrt od tumora je šehadat. Znači šehid je čovjek, šehadat je stanje. Svaki čovjek koji umre od bilo kojeg tumora, on umre kao šehid. Sam dobro prove tumor. Tumor to je kila. Rak. Znači, da li je u stomaku, u vratu, gdje god da jeste, koji umre od toga, ima nagradu šehida. Utopljenik koji umre u vodi, utopi se, padne u vodu, nosi ga reka ili u brodu i slično, i koji umre na taj način, davi se od vode, udavi ga voda, umre kao šehid i ima nagradu šehida. Onaj koji brani svoj imetak. I u tome ima dosta hadisa. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, onaj koji brani svoj imetak, napadaju ga, brani svoj imetak, ima nagradu šehida. Znači to nije se borio da bi čuvao veru, niti se borio da bi čuvao Allahu reč, ni Allahu vlasne, nego svoj lični imetak. Brani sebe od napada na kuću, od lopova, od napadača koji hoće da ga utimaju, da mu utimaju stvari, pare i tako dalje. Ako ga ubijaju, on umre kao šehid. Jedan od njih, onaj koji umre, da čuva svoju čast i porodicu. Neko napada njegovu ženu ili čerku, sina, porodicu. I on čuva porodicu, znači čuva imetak, ima nagradu šehida, pa ubijaju ga, ima nagradu šehida, i čuva porodicu, i napadaju ga, pa ubijaju, ima nagradu šehida. Man kutila duna malihi fahu šehid, wa man kutila duna irdihi fahu šehid. One koji se ubije na putu čuvanja i metka, on je šehid, i onaj koji umra na putu čuvanja časti i porodice, on je šehid. Onaj koji padne sa konja,
ili kamila ili magarca i umre. I jaše konja, padne i umre. Zbog tog pada, zbog te teške smrti, ima nagradu šehida kod Allah subhanahu wa ta'ala. Ima jedna bolest što poslanik spomenuo. Ja sam tražio prevod na internetu. Sad imam doktora ovdje, može da ispravi. Tuberkuloza. Je li to postoji? Plućna bolest. Šta je to? Plućna bolest. Plućnu, e, tako je. TBC. E. Ko je umrao od te bolesti, on je šehid. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje tu bolest. To ti je korona u novijeg data. To je novo, jes. Tuberkuloza i korona. To je direktno liči na koronu. I zato kada hođe šejhovi kažu da onaj ko umre od korone ima nagradu šehida, jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje tu bolest, što smo rekli, tuberkuloza. I zbog toga kažu to je najsličnije. To je najsličnije. I za ženu koju umre, pošto sam pisao ovdje prevod, pupčana vrpca. Kaže, žena koja umre u toku porođaja, jel tako se kaže, pupčana vrpca. Pupčana vrpca, tačno, zamotavanje pupčane vrpce oko ploda. Kaže, žena koja umre u toku porođaja, dete nju vuče tom vrpcom u džanet. Kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dete nju vuče tom pupčanom vrpcom i sa njom u džanet. Obično se dete udavi. I koliko sada imamo vrsta, ponavljam, koji umre na ratu, koji se bodi, koji se topi u vodi, koji ispod zida, ispod zgrade, koji ima tumor, u vatri, trudna žena koja umre u trudnoći, koji umre braneći imetka, časti porodice, u toku porođaja, padne sa konja i sl. Onaj koji ima tuberkuloza, TBC, da, koliko sada imamo. I onaj ko umre kao mazlom. To je zadnji i sa njim završi. Onaj ko umre kao mazlom. Nesretnik. Mazlom, čovjek oštećen, pada na njega nepravdu i tuguje, i od tuge zbog nepravde, od tuge zbog nepravde, umre, tužan, zbog nepravde. Ili ubije ga nepravedno, direktno ili indirektno, u pravom smislu ubijanja, ubijaju ga bez prava, ili čine mu neku nepravdu, tuguje i od tuge umre, ima nagradu šehida. U različitim hadisima, nisam spomenuo sve hadise, ali sve to postoji u vjerodostojnim hadisima. Imam Sujuti, ima knjigu o tome, ja sam uzeo skraćenicu od njega i na broj 25 načina smrti. 25 načina smrti koji imaju nagradu šehida. Dakle, rekli smo šehid na ratu koji umre, koji se bodi, kao se kaže, oboden. Al-Mabtun, to nisam objasnio. Al-Mabtun, onaj koji umre od stomačne bolesti. Onaj koji umre od stomačne bolesti. Znači od bolesti u stomaku. Al-Gharik, koji se davi u vodi. Sahab al-Hadem, koji je ispod
zida ili zgrade, zemljotres, sahib zat al-jamb, onaj koji ima tumor. Po tumorom znači nije samo tumor, ono medicinski što je poznato kao tumor, ali tumor je svaka izrastina, kako se kaže, ono što zaraste, zarastina, kako se kaže, da, koje zaraste, znači svaku mesto, svaki deo tela koji se razboli i tu zaraste i čovjek umre od toga, smatra se šahidom jer je to tumor. Znači nije tumor samo ono što je poznato medicinski kao tumor, nego tumor sve što zaraste u telu i dovodi do smrti čovjeka. Harik, požar, vatra, hamil, trudnica, na putu čuvanje imetka, na putu čuvanje časti i porodice, anufase u toku porođaja, asil, to smo rekli, tubor, tuberkuloza, to prvi put čujem, ko padne sa konja i slično, i ko ubije koga, ko umre kao mazlum pod nepravdom. Ono što je bitno pod kuge, ono što umre od kuge. Kuge, kad kažemo kuga, nije ona kuga sada što je poznata medicinski kao kuga. To mora da se zna. Kuga u arapskom rečniku, kuga u arapskom rečniku je svaka zarazna bolest. Znači svaka zarazna bolest je kuga. Bez obzira da li je korona, da li je grip, da li je šuga, da li je kuga, sada šta god da jeste, svaka zarazna bolest u arapskom jeziku, u kulturi arapskog jezika i hadisa, kuga je zarazna bolest. Jer mnogo ljudi pričaju kuga, kuga, kuga i hođe kada prenose prevod kuge sa arapskog, misle konkretno na određenu bolest koja je poznata u medicini kao kuga. Ali u hadisu nije tako. U hadisu kuga je svaka zarazna bolest. I tumor nije svaka, tumor nije samo ona određena bolest koja je poznata kao tumor, nego tumor svaku mesto koje zaraste i dovodi čovjeka do smrti. To je tumor. Znači svaka zarazna bolest i svaki tumor ima položaj, čovjek koji umro od toga ima položaj šehida. Od stomačnih bolesti možemo da računamo i koleru i slično. I ostalo nešto što moramo da kažemo, i to je najlakše i to je lako svima nama. Onaj koji nema ništa od toga, koji nema ništa od toga, niti bio na ratu, niti ga neko napao pa umro čuvajući i metka i porodice, niti je bio bolesta, niti je dobio neku zaraznu bolest, ništa, živi najnormalniji život. Onaj koji želi od Allaha da umre kao šahid, ima nagradu šahida. I to je stepen koji možemo svi. Svako od nas može da iskreno želi smrt kao šehid i ima nagradu šehida. Znači ne moraš da budeš na putu ka borbi, ka Allahu, ka znanju, ne. Samo
ideš na posao, radiš, živiš najnormalniji život. Ali imaš u sebi tu iskrenu želju za šehida i inša Allah kad umreš imaš nagradu šehida. Budi iskren u tvom nijetu. Da imaš želju da živiš duži vek, dugačak život i da radiš i da zaradiš, da izgradiš i da živiš najnormalniji, najobičniji život, sve, ali da imaš iskrenu namjeru u sebi, iskren nijet, volju, želju, zaista da želiš to da umreš kao šehid. I onda imaš nagradu šehida kada umreš. Jedan uslov, jedini uslov za sve to da se čovjek računa šehidom, jeste da bude na pravednom putu. Znači da bude na putu istine, na putu pravde, na putu haka, da ne bude na putu harama. I prema tome onaj koji pliva u bazenu i otkrije stidna mjesta i umre, nema tu nagradu. Onaj koji ide da krade i padne sa ograde vile i umre, nema tu nagradu. Onaj koji se svađa sa komšijom jer hoće da krade nešto otima od komšije, pa ga komšije ubodi u stomak i umre, nema nagradu šehida. Ima nagradu šehida onaj koji na putu halala, haka, istine, koji ima iskren nijet na tom putu, da mu Allah Đelešanuhu oprosti, da mu Allah da nagradu. I onaj koji bude strpljiv, iskren, onaj koji ima te bolesti, tumor, kugu, koliru i trudna žena i tako dalje, sve što sam rekao, da ima strpljenje na tome, da želi od Allaha nagradu, da veruje u položaj šehida, u stepen šehida, u nagradu šehida. Ako je na tom putu, onda sigurno ima nagradu šehida. Tako da šehid je onaj koji ima tu želju, koji ima taj to verovanje, da je on saburlija, stripljiv i inša Allah ima nagradu šehida. I zadnja stvar, što hoćemo da kažemo, ti ljudi koji imaju nagradu šehida i umru od vatre ili od kuge ili od tumora ili od ostalih bolesti što smo rekli, ako ne možemo da ih ugasulimo, perimo, onda imaju pravo na tejemum. Tejemum znači uzemu čovjeka i dok je on mrtav, stavljamo jedan kamen ili nešto na njegove šake i, ili na naše šake, pa mi brišemo njemu lice i njemu brišemo ruke, poteramo lice i ruke i to važi za njega kao ugasuljenje. Znači, onaj koji umre u bolesti, zbog jedne bolesti od ove što smo rekli, dovoljno je, ako ne možemo da ga ugasulimo, da stavljamo našu ruku na zemlju ili na kamen i da mu brišemo lice jedan put i ruke po jedan put i to je za njega dovoljno, ako može i to. Mi moramo uvek da imamo taj nijet, tu želju. Znači svako od nas da ima tu želju da umre kao šehid. Pa ako ne bude imao ništa od ovih slučajeva, zbog te iskrene želje, inša Allah ima nagradu šahida. Šta znači ima nagradu šahida? Ima nagradu šahida, čovjek koji ima nagradu šahida, prva njegova nagrada, nema kaburska pitanja i kabursku kaznu. Znači ne pitaju ga u kaburu, ko je tvoj gospodar, Bog, poslanik, knjige, vera, kibla, kaba i tako dalje, on je položio. Spašen od tih pitanja i nema kaborsku kaznu. To znači nagrada šehida. Jer šehid
pravi šahid koji umre u bitki na Allahovom putu, on je spašen od tih pitanja, od te kazne. Isto tako ima isti položaj i onaj koji umre na te načine što smo spominjali. Znači prva nagrada, kad kažemo ima nagradu šahida, znači nema kaburska pitanja, ni kaburskog kaznu. Druga nagrada ima veći stepen u džanatu nego što imaju obični ljudi. I zato smo rekli šahid, zove se šahid jer on gleda ljude odozgo. On je iznad ljudi i ljudi su manji od njega. I ima tu nagradu, pa dobije taj veći daražat, što mi kažemo, veći stepen u džanatu. Oprašta mu se, to je treća nagrada. Vidi svoje mjesto u džanatu, četvrta nagrada. Peta, njegova duša bude u zelenim pticama, u hladu arša i u džanatu. Znači njegova duša nije u običnom mjestu gdje budu obične duše, nego sačuvane na poseban način. I zadnji njegova nagrada nosi ono što je poznato po veri, mi kažemo imanska odjeća. Imanska odjeća, to su zelena odjeća koje su spomenute u surat Kahf i zato je naš simbol boje u islamu zeleno, jer je to džanatska boja. Boja nošnje u džanat. Molim? To je boja nade, tako kažu. Boja nade. Da, nada je u džanat, inšallah. Da, da. I u džanat Allah subhanahu wa ta'ala rekao يُحَلَّوْنَ فِيهَا مِنْ أَسَاوِرَ مِنْ سُنْدُسٍ وَيَلْبَسُونَ ثِيَابًا خُضْرًا. U drugom ajetu, يَلْبَسُونَ ثِيَابًا خُضْرًا مِنْ سُنْدُسٍ. Obuće zelenu odjeću. I ta zelena odjeća poznata u našoj veri kao verska odjeća, حُلِيُّ الْإِمَان, حُلِي الْإِمَان, kao ukras imana. I taj ukras, ta boja, ta odjeća je na prvo mjesto pripada tim šehidima koji su umrli na taj način. Tako da onaj koji umre kao, ako sve to gledamo generalno, u vatri, u vodi, u zemljotres, u bolesti, u porođaju, svi su umrli kao mučeni ljudi. I zbog tog mučenja u smrti, tokom izlaska duše i to, dobije i tu nagradu i imaju taj veći položaj nad običnim ljudima koji umiraju običnom smrti. To je onako nakratko. I zato smo rekli da onaj koji umre u koroni kao mučenik, naravno da ima tu nagradu od Allah subhanahu wa ta'ala. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam da korisno znanje. Ovu kazah tražim oprost sebi i svakome od vas. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jazakallahu khair.